Srbija je u oblasti poljoprivrede gotovo sasvim uskladila svoje propise sa evropskim, saopšteno nakon jučerašnjeg sastanka u Briselu. Kako bi mala poljoprivredna gazdinstva bila konkurentnija, neophodno je njihovo zajedničko nastupanje na tržištu, zašto je neophodna standardizacija u svim segmentima proizvodnje. Klasična kuga u Srbiji poslednji put je dijagnostikovana 2010. godine, a godišnje se u našoj zemlji protiv ove opasne bolesti vakciniše oko 3,5 miliona svinja. O ovim i ostalim temama više u nastavku emisije. Dobrodošli u Agrodan za utorak 28. oktobar. Čime ti radiš ovu našu stoku i sitnu živinu? Pa sa neku hranu što mi komšija dragi prodao onomad. Lepo sam ti objasnio da ih hraniš s kvalitetnom hranom. Pogledaj Darinka šta nam svinje ostavili. Evo, ceduljče. Jes bre, to nam ostavili i krave i kokoške, ve vidi. Te bre. Drugari, vratite se! Suma sam smetno! Ješćete kvalitetno! Bolje nema! Jel tako, drugari? Hrana bez mana. Hrana produkt. Srbija je u oblasti poljoprivrede gotovo sasvim uskladila svoje propise sa evropskim, rekao je državni sekretar Ministarstva poljoprivrede Danilo Golubović i dodao da su predstavnici Evropske komisije rekli da je stepen usklađenosti veoma zadovoljavajući. Ovo je jedno od najzahtevnijih poglavlja jer uključuje elemente koji se tiču mnogih drugih resora kao što su unutrašnja i spoljna trgovina, zaštita životne sredine i bezbednost potrošača, tako da je skrining trajao čak 5 dana. Najveći stepen neusklađenosti između evropskih i domaćih standarda odnosi se na zakon koji se tiču genetski modifikovanih organizama, rekli su predstavnici Ministarstva poljoprivrede. Kroz medije cirkuliše mnogo informacija o GMO koje uopšte nisu tačne, a reč je o pitanju koje bi se iz sfere politike trebalo prebaciti na ekspertski nivo, ukazuje Golubović i dodao da Srbija tu ima dosta manevarskog prostora jer u Evropskoj uniji ne postoji jedinstvena regulativa za GMO. Kako bi mala poljoprivredna gazdinstva bila konkurentnija, neophodno je njihovo zajedničko nastupanje na tržištu, zašto je neophodna standardizacija u svim segmentima proizvodnje, tvrde organizatori seminara Info Agrar. Kako bi mala poljoprivredna gazdinstva bila konkurentnija, neophodno je njihovo zajedničko nastupanje na tržištu, zašto je neophodna standardizacija u svim segmentima proizvodnje, tvrde organizatori seminara Info Agrar. Zajedničko tržište bi naši i vinari, i mlekari, i medari, i proizvođači povrća, i proizvođači voća, i proizvođači koji će sušiti voće ili prerađivati na neki drugi način, proizvodnja domaćeg ajvara, sve što se može uraditi u jednom domaćinstvu u okviru manufakturne proizvodnje, ali naravno uz primjenu svih standarda zaštite proizvoda. Vlasnici malih i srednjih poljoprivrednih gazdinstava oduševljeni su idejom brendiranja svojih proizvoda i zajedničkim nastupom na tržištu, najvjerovatnije pod nazivom Poljoprivredno gazdinstvo Srbije. Ja radim mužno govedarstvo i imamo proizvodnju naših sira koje ćemo imati ovdje priliku da čujemo kako će i šta će se, dolazit će profesori sa fakulteta, pa svaki put se nešto čuje novo da bi mogli što kvalitetnije i što brže da dođemo do finalnog proizvoda koji će biti konkurentan na tržištu. Tokom seminara održano je nekoliko predavanja na kojima su malim poljoprivrednim proizvođačima bile predstavljene tehnologije za unapređivanje same proizvodnje. Jedna od tih mogućnosti je da se proizvodi suše. To je najstarija tehnologija konzerviranja i spremanja hrane na duži period, ali isto tako ta tehnologija ima i svoje savremene aspekte i savremene principe koje treba da naučimo, da spoznamo, da bismo mogli na vrlo kvalitetan način sa manje gubitaka
i konkurentno da napravimo proizvode visokog kvaliteta koji mogu da se izvezu, da se prodaju. Kako bi jedna ovakva ideja zaživjela i u praksi, neophodno je da ima podršku državnih institucija koje su na sreću vlasnika malih poljoprivrednih gazdinstava prepoznale potencijal i važnost udruživanja poljoprivrednika. Udruživanje je uvek jedna vrsta napredovanja, unapređenja njihove proizvodnje, a u ovom slučaju to treba da dovede do novih proizvoda, do viših faza prerade poljoprivrednih proizvoda, što je nama u svakom slučaju veoma interesantno i u svako doba poljoprivrednici za takvu jednu meru imaju našu podršku. Ovo je bio samo prvi seminar InfoAgrar i organizatori najavljuju da će do marta biti još 5 okupljanja, od kojih će prvo naredno najvjerovatnije biti održano početkom decembra. Klasična kuga u Srbiji posljednji put je dijagnostikovana 2010. godine, a godišnje se u našoj zemlji protiv ove opasne bolesti vakciniše oko 3,5 miliona svinja. U Srbiji se primenjuju veoma efikasne vakcine koje su korišćene u svim zemljama koje su iskorenile kugu svinja. U toku je nabavka 6 miliona doza vakcina koju sprovodi delegacija Evropske unije u Srbiji, a finansira je Evropska unija. Ova vakcina biće dovoljna da se sve svinje vakcinišu i revakcinišu u toku 6 mjeseci ukoliko se obezbedi odgovarajući nivo vakcinacije i rezultati monitoringa budu odgovarajući. Na prestanak vakcinacije nećemo dugo čekati, objasnili su u Ministarstvu poljoprivrede. Međutim, to ne znači da će samim prestankom vakcinacije biti omogućen izvoz svinja, već je neophodno da se dokaže da na teritoriji zemlje nema virusa uzročnika klasične kuge svinja. Srbija sada ima odobrenje za izvoz svinja i proizvoda od svinjskog mesa na područje zemalja Balkana i Carinskog saveza Rusije, Belorusije i Kazahstana. Agrodan vam donosi još i ove teme. Slavoles je poljoprivredni proizvod koji će omogućiti veću klijavost semena, a tako i veći i kvalitetniji prinos. Značajnija budžetska podrška domaćoj poljoprivredi moguća je tek za 3 godine kada se naša zemlja pre svega osposobi za korišćenje sredstava IPARD programa Evropske unije namenjenih ruralnom razvoju. Slavoles je poljoprivredni proizvod koji će omogućiti veću klijavost semena, a tako i veći i kvalitetni prinos. Slavoles je proizvod kompanije Agrounik koji je namenjen za primjenu u ratarskoj proizvodnji i povrtarstvu, a također je veoma efikasan u oživljavanju reznica cveća. Slavoles je veoma pogodan za pospješivanje proizvodnje ratarskih kultura, a trenutno su najaktuelniji pšenica i ječam. Kako bi slavoles bio što efikasniji, važno je striktno se pridržavati uputstava za upotrebu. Sama primjena ide tako što se bočica slavoles od 250 ml pomeša sa oko pola litre vode, znači jedna bočica se sipa u pola litre vode i sa time se prska seme. U taj rastvor mogu se dodati i određeni fungicidi. Ukoliko se radi dorada semena, može se pomešati zajedno, seme se isprska, to se onda promeša da dođe do svakog semena, osuši se je. Prošle godine završen je projekat u okviru koga je ispitivan tretman slavoles na 10 sorti pšenice. Istraživanje se odnosilo na energiju klijanja, klijavost semena, veličinu staba oceta kao i dužinu cele biljke. Tretirano seme može da se čuva duži vremenski period. Naime, već posle godinu dana istretirano seme zadržava svoju klijavost i rezultati u odnosu na početni tretman kada je bio pre godinu dana se praktično ne razlikuju. Znači, seme tretirano može da se čuva duži vremenski period do momenta setve. Tako da se uvijek može to istretirati i koji dan ranije ili kako proizvođačima odgovara. Stručnjaci ističu da se upotrebom slavolesa biljci obezbeđuje neophodna i očekivana klijavost. Sa takvom dobrom osnovom znatno se uvećava verovatnoća da se seme razvije u zdravu i jaku biljku. Biljka je jača, jači koren, veći list, fizički je veći list i samim tim je to jedan stimulans da biljka može biti i veća kasnije, odnosno taj start se kasnije vidi golim okom, što bi
rekli, kasnije u toku vegetacije, a veliki broj ogleda imamo širom Srbije, Hrvatske, Bosne, Makedonije, gde smo praktično pokazali i na koji način utiče na vagu, onu vagu pa nam je na kraju najvažnija, znači na prinose, gde videli kolike su razlike u prinosu. Uvećanje prinosa koje se postiže primjenom Slavola S čini ovaj proizvod više nego isplativim. Ipak, da bi se obezbedili veliki i kvalitetni prinosi, neophodno je posvetiti znatnu pažnju svakom segmentu razvoja biljke. Značajnija budžetska podrška domaćoj poljoprivredi moguća je tek za 3 godine, kada se naša zemlja pre svega osposobi za korišćenje sredstava IPARD programa Evropske unije namenjenih ruralnom razvoju. Do tada je kao i u buduće neophodno da država kreira odgovarajuće mere kako bi se mnogo obrižljivije trošio novac kojim se raspolaže za te namene, izjavila je profesorka Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu dr. Natalija Bogdanov. Srbija je među 3 evropske zemlje s najnižim subvencijama po hektaru. Naši poljoprivredni proizvođači dobijaju 12.000 dinara po hektaru godišnje, odnosno 6.000 dinara bez računa i toliki iznos za kupljeno gorivo, seme i đubrivo. Agrarni budžet za ovu godinu planiran je na iznos od 45,4 milijarde dinara, a rebalans smanjen na 41,3 milijarde, jer, kako objašnjavaju predstavnici ministarstva, ta sredstva od oko 4 milijarde koje su bila namenjena za projekte ne mogu da budu realizovane u ovoj godini, dok će subvencije ostati iste u odnosu na period pre rebalansa. Ugovore za pošumljavanje 400 hektara površina u Vojvodini vredne 50 miliona dinara dodelio je Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu i šumarstvo. Svake godine se u pokrajinskom budžetu planiraju sredstva za ovu namenu i ove godine to je 89 miliona dinara kako bi se u saradnji sa gradovima i opštinama u Vojvodini pošumile nove površine, istakli su iz Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu i šumarstvo. Na konkursu objavljenom u junu pristiglo je 18 prijava, od kojih je uslove konkursa ispunilo 14. Obezbeđeno je 48 miliona dinara za pošumljavanje državnog zemljišta, oko 900 hiljada dinara za zemljišta u svojini fizičkih lica i 950 hiljada dinara za zemljišta pravnih lica. Prema podacima sekretarijata, u Vojvodini ima još 12 hiljada hektara zemljišta koje bi moglo da bude pošumljeno. U narednim minutima sledi izveštaj meteorologa o vremenskim prilikama u Srbiji i Republici Srpskoj u rubrici Vremenska prognoza. U Srbiji umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Duvaće slab do umeren istočni i jugoistočni vetar. Maksimalna temperatura od 8 do 12. Samo će u Timočkoj i Negotinskoj krajini biti oblačno, maglovito i hladnije. Očekuje se relativno povoljan uticaj biometeorološke situacije na hronične bolesnike. Izvesna opreznost savjetuje se osobama sa psihičkim tegobama. Meteoropate mogu osjetiti glavobolju, promjenljivo raspoloženje i bolovu u mišićima. U Srbiji je jutro hladno, ponegde maglovito i sa slabim mrazem. Tokom dana umereno oblačno i suvo sa dužim sunčanim intervalima. Duvaće slab do umeren istočni i jugoistočni vetar, na jugu Banata povremeno jak. Minimalna temperatura od minus 2 do 2, maksimalna dnevna od 8 do 12 stepeni. Samo će u Timočkoj krajini biti hladnije.
Pratili ste Agrodan za ponedeljak 28. oktobar. Ukoliko ste nešto propustili, sve naše emisije možete potražiti na web portalu agrodan.rs ili na zvaničnoj Facebook stranici. Prijatno i doviđenja.